Sudija Maloto, možete li molim vas još jednom da ponovite, gospodine Fajl? Tužilac, ovo je sada tačno, kako stoji u zapisniku 03635. Sudija Maloto, hvala. So this is a document reporting a Novo Sarajevo. Ovo je dokument u kome se izveštava o održanom sastanku kriznog štaba SDS-a Novo Sarajevo, koji je održan 25. decembra 1991. godine. Vidjet ćete da je i vama određen zadatak pod brojem 3 i tu sada stoji pod zadaci spisak vojnih obveznika 1, 2, 3, poziv od 17 do 65 godina, a pod brojem 7 u dnu strane za obilježja TO zadužen Dragan Vučetić. Moje pitanje je sledeće. Decembra 1991. krizni štab SDS-a već je sprovodio neke vojne aktivnosti, kao što je pravljenje spiska vojnih obveznika i raspodela vojničkih uniformi. Da li je to tačno? Da, ali mi smo kao građani svi već imali kući, takav je sistem bio opštenarodne odbrane, da smo imali već uniforme, svi kući. Svi, bez obzira i Srbi, i muslimani, svi. Jedno je teritorijalna odbrana, jedno je vojska. Your Honor, I would tender that document. Časni sude, nudim ovaj dokument na usvajanje. Predsedavajući, molim sekretara dodeli broj. Sekretar, bit će dodeljen broj P7486. Predsedavajući, usvaja se. Šalipur. Tužilac. Gospodine Šalipur. Nije li takođe tačno da je krizni štab Novog Sarajeva u januaru 1992. godine već pozivao sve komandante bataljona sa tog područja da prisustvuju u sastancima kriznog štaba. Da, ali to je, ta teritorijalna odbrana je već u to vreme bila podijeljena, zvanično. Could we see 65 TUR number 0? Molit ću da sada vidimo dokument 03640 po spisku 65 TUR. You will see this is a 29 January 19... Vidjet ćete da je datum ovog dokumenta 29. januar 1992. Reč je o zapisniku sa sastanka kriznog štaba Novog Sarajeva. I ja bih vas samo zamolio da nam potvrdite po tačkom 10, koja mislim da je na drugoj strani na BHS-u. Tu se potvrđuje vaše svedočenje da je sve komandante bataljona trebalo pozvati na sastanak kriznog štaba, zar ne? Da. Your Honor, I would tender that document. Časni sude, nudim ovaj dokument na usvajanje. Sekretar, bit će mu dodeljen broj P7487. Predsedavajući, usvaja se. Tužilac, zamolit ću da sada vidimo dokument 03243 po spisku 65 TR. You will see that this... Vidjet ćete da je ovo sada naredba kriznog štaba iz Novog Sarajeva. Datum je 22. april 1992. I u ovoj naredbi vidi se da krizni štab Srpske opštine Novo Sarajevo izdaje naredbu
za mobilizaciju lokalnog stanovništva, svih muškaraca sposobnih za vojnu službu, gde se preti podleganjem zakonu o vojnoj obavezi i vojnom sudu u slučaju neodazivanja. Takođe se kaže da je ova naredba doneta na osnovu naredbe Savjeta za nacionalnu bezbjednost srpskog naroda u BiH. Dakle, istina je da ta naredba nije bila neka spontana nezavisna odluka koju je doneo krizni štab Novo Sarajevo, zar ne? Nego je to doneto na osnovu naredbe koja je nekoliko dana ranije dobijena od OZGO, je li tako? Da, jer je već bila proglašena Srpska republika Bosna i Hercegovina od strane parlamentaraca srpski u Bosni i Hercegovini. Ovo je već rat trajao 20 dana, a nije još bila formirana vojska Republike Srpske. Could we look at P... Zamolit ću da pogledamo dokument P3027. Are you tendering? Sudija Fluge, da li nudite na usvajanje ovaj dokument koji sad vidimo na ekranu? Tužilac, da. Predsedavajući, molim da mu se dodeli broj. Sekretar, bit će mu dodeljen broj P7488. Hvala. Predsedavajući, usvaja se. Tužilac, gospodine Šalipur, vidjet ćete da je ovaj dokument sada odluka Ministarstva narodne odbrane Srpske republike Bosne i Hercegovine, kojom se formira teritorijalna odbrana Srpske republike Bosne i Hercegovine. Datum je 16. april 1992. godine. Reč je o odluci kojom se, odnosno na osnovu ove odluke, primenjena je ona, ova odluka je primenjena preko one naredbe koju smo prethodno pogledali. Da li možete to da nam potvrdite? Ovo je meni malo nepoznato, ali prilike se, ali je po meni povezana s onom naredbom. That's fine if you don't know specifically. Dobro, ako konkretno i ne znate, nema veze. Slightly. Sada ću promeniti temu. Od formiranja stranke SDS pa sve do izbijanja sukoba, Slavko Aleksić je bio član opštinskog odbora SDS-a za Novo Sarajevo. Da li je to tačno? Now, in the Karadžić case, u predmetu Karadžić pitali su vas nešto u vezi sa time da je Aleksić komandovao srpskim četničkim odredom u Novom Sarajevu i vi ste rekli da je ta jedinica pod komandom Slavka Aleksića u ratu bila četa koja je bila deo, nisam siguran da li prvog ili drugog bataljona, jedno vreme, to je bila Sarajevska, a kasnije Romanijska motorizowana brigada. A onda ste rekli, pa, četnički odredi i tako dalje i tome slično, to nema s tim nikakve veze. Vidi se pod čijom je komandom on dejstvovao, to je na strani zapisnika 31464. iz tog vašeg prethodnog svedočenja. Da li još uvek ostajete pri tome što ste tada izjavili? Ja znam zasigurno da je jedinica koja je on komandao bila u sastavu Vojske Republike Srpske kao četa, ukupljena u sve ostale jedinice. A što su oni samo zvali kao četnički pokret, to je nešto drugo, ali zasigurno su bili
u sastavu Vojske Republike Srpske, kao vojna formacija. A tadašnji moj odgovor je bio, jer je mene spomenut Slavko Aleksić, da je odnekle došao sa strane kao neki dobrovoljac. Ja sam u svojoj izjavi dokazao da je on čitao vrijeme u Sarajevu živio, radio i bio član Srpske demokratske stranke od njezinog osnivanja. That's fine. I wasn't asking. Dobro, ja vas nisam ni pitao to otkud je on došao. Pokazat ću vam jedan kratak video snimak, pa ću da vam postavim neka pitanja u vezi s tim. Zamolit ću da prikažemo 31015C po spisku 65R. Časni sude, transkript je prevodilačka služba dobila, tako da mislim da možemo da to pustimo samo jednom. Vi pričajte. Od prvog dana, kako je rat počeo, bili u odbrani Srpskog Sarajeva i sto vremena ste proveli na jevrejskom groblju, braneći taj deo Srpskog Sarajeva. Da, ja sam došao na jevrejsko groblje 21. aprila 1992. godine, posle proboja muslimanskih snaga na dio naše teritorije. Dok 21. aprila mi smo silazili i čistili Grbavicu. Ja sam bio na Vrbanja mostu i dobio sam zadatak od komande policije na Vracama da se prebacim sa svojim ljudstvom na položaj na jevrejskom groblju gdje smo odbili muslimanski napad, nanijeli žestoke gubitke. Oni su za odmazdu odveli 5-6 stavaca civila, posle su oni razmijenjeni. I od tada, od 21. aprila 1992. ja sam stacioniran na jevrejskom groblju, a u maju mjesecu, negde oko Đurđevdana, ulazim u malu kasarnu Bost ispod Rebelog brda gdje je bio centar veze u tunelu u brdu. Tako da smo te položaje držali do zaključenja Dejtonskog sporazuma i kontrolisali jevrejsko groblje i Vrbanje. Sve od Debelog brda do Vrbanja mosta i Ozensku ulicu i tako dalje. Na čitavom prostoru srpskih Grbavica. Mr. Fajl, you should put on the record. Sudija Fluge, gospodine Fajl, trebalo bi da kažete za zapisnik minutažu kada smo počeli i prekinuli u smislu ovog snimka. Tužilac, hoću, časni sudio, za trenutak. Počeli smo na 14 minuta i 32 sekunde, a završili smo kod 16 minuta i 5 sekundi originalnog videosnimka. Thank you. Sudija Fluge, hvala. Tužilac, gospodine, možete li pre svega da nam potvrdite da li je ovo Slavko Aleksić koji ovde govori u ovom videosnimku? Da. And having seen this clip. Having seen this clip. Pošto ste videli sada ovaj videosnimak, da li biste se složili da je aprila 92. godine Aleksić dobio naredbe od komande policije na Vracama? U svim mojim izjavama je rat je počeo 4. aprila. Ja sam živio u Popovićima na suprotnom dijelu grada Sarajeva. Jedina... That wasn't the question, sir. Nisam... Ali to nije bilo moje pitanje, gospodine. Jevrejskog groblja, Vraca, Grbavice, sve dok nisu Popovići pali 16. maja. Nisam znao šta se dešava, ni ovi svi krizni štabovi. Svedoče, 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 prekinuću vas. Pitanje... Pitanje je glasilo, da li se slažete da je u aprilu 92. godine Aleksić primao naređenja od komande policije na Vracama? Imate tri mogućnosti: da se s tim ne složite, ili da se složite i prihvatite, ili da prosto ne znate.